Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U Srbiji je u poslednja 24 sata 4668 novozaraženih koronavirusom. Testiran je 16.831 uzorak. Od korone preminulo je još 26 osoba, a na respiratorima trenutno je 208 pacijenata. Na predlog medicinskog dela krizni štab je doneo odluku da za vikend sve bude zatvoreno, izuzev prehrambenih objekata, apoteka i benzinskih pumpi, saopštio je posle sednice kriznog štaba pokrajinski sekretar za zdravstvo Zoran Gojković. Zoran Gojković je precizirao da su sve kulturne manifestacije za vikend suspendovane. Kada je reč o sportskim događajima, ističe da će se odvijati one utakmice koje ne mogu da se odlože zbog unapred dogovorenog sistema takmičenja i termina. Istakao je da će punktovi za vakcinaciju raditi nesmetano. Tokom vikenda biće održane dodatne konsultacije i u ponedeljak će se odlučiti na koji način će se nastaviti s merama, istakao je Gojković. Dodao je da nije tajna da medicinski deo kriznog štaba traži da se mere produže za 14, odnosno 21 dan. Gojković je rekao da se sledeće nedelje nastavlja online nastava u srednjim školama, kao i da će na online nastavu preći i stariji razredi osnovnih škola. Epidemiološka situacija je vanredna, rekao je Gojković. Prema posljednjem preseku za 24 sata na teritoriji opštine Stara Pazova zvanično su registrovana 43 nova slučaja virusa COVID-19, saznaje Radio Televizija Stara Pazova na osnovu podataka Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Broj aktivnih slučaja se popeo na 337. Ispred COVID ambulante u Staroj Pazovi primetne su gužve tokom gotovo celog dana. Tri COVID medicinske ekipe dnevno opsluže i do 150 pacijenata. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji efikasnim operativnim radom rasvetlili su tešku krađu prijavljenu 9. marta i podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 28-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio ovo krivično delo. Sumnja se da je on provalio jednu vikendicu u okolini grada i ukrao alat čija se vrednost procenjuje na oko 80.000 dinara. Policija je pronašla ukradene predmete i vratila vlasniku. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić boraviće danas u prvoj zvaničnoj poseti Bahreinu, gde će se sastati sa kraljem Hamadom bin Isa el Kalifom, sa kojim će razgovarati o političkoj i ekonomskoj saradnji, investicijama i saradnji u oblasti poljoprivrede. Vučić je najavio da će biti potpisan memorandum o razumevanju o saradnji dve zemlje i postignut dogovor da kralj Bahreina uskoro poseti Beograd. Ukazao je da su i Bahrein i Ujedinjene Arapske Emirati Srbiji tokom krize izazvane koronavirusom slali pune avione humanitarne pomoći. Vučić je inače juče u Abu Dabiju imao razgovore sa princom prestolonaslednikom Abu Dabija, šeikom Muhamedom bin Zajedom el Nahjanom. Na Beogradski aerodrom jutros je sleteo avion s medicinskom opremom donacije Ujedinjenih Arapskih Emirata. Pomoć su na aerodromu dočekali ministarka za rad i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević i ambasador Ujedinjenih Arapskih Emirata u Srbiji Mubarak al-Dahari. Ministarka Kisić-Tepavčević zahvalila je donatorima i podsjetila da su Ujedinjeni Arapski Emirati od početka COVID epidemije pomagali Srbiji u zaštitnoj i medicinskoj opremi. Premijerka Ana Brnabić sa članovima vlade položila je danas venac ispred spomen ploče gde je pre 18 godina ubijen tadašnji premijer Zoran Đinđić. Đinđić, koji je bio i lider Demokratske stranke, ubijen je ispred zgrade vlade 12. marta 2003. godine. Tokom 2000. godine bio glavni strateg i organizator kampanje opozicije koja se završila 5. oktobra odlaskom Miloševića sa vlasti. U januaru 2001. godine postao je prvi srpski premijer
premijer koji iza sebe nema komunističku prošlost. Za vreme njegovog mandata pokrenut je proces demokratizacije društva i korenitih ekonomskih i socijalnih reformi u Srbiji. Đinđić je sahranjen 15. marta u Aleji zaslužnih građana na Novom groblju u Beogradu uz prisustvo više od 70 stranih državnih delegacija. U pogrebnoj povorci na ulicama Beograda bilo je više stotina hiljada građana. Sinoć je u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi odigrana predstava Primadone sa Radom Đuričin i Tanjom Bošković koji igraju same sebe, kako su rekle u izjavi za radio televiziju Stara Pazova, jer se bore za opstanak pozorišta i za život, što je suština u ovim vremenima. Adaptaciju, režiju i dramatursku obradu uradio je poznati glumac i režiser Irfan Mensur, a muziku Aleksandar Sanja Ilić. Ova tragikomična priča o moralnim i društvenim vrednostima naišla je na dobar odziv publike u Staroj Pazovi, kao i svugde gde je igrana. Vrlo rado je igraju, a sa njom su nastupale bezbroj puta po celoj Srbiji, ali i u inostranstvu. U ponedeljak 15. marta zbog planiranih elektroradova bez struje ostaće potrošači u Novim Banovcima. U vremenu od 9 do 12 časova struje neće imati potrošači u sledećim ulicama u Novim Banovcima. Dakle, Svetosavska od broja 145 i 158 pa do kraja, Zemunska od broja 1 i 2 do broja 62, odnosno 73, Vinogradska neparna strana, zatim ulica Radnička od broja 1 i 2 do brojeva 23-28, Branka Ćopića, Burgenova, Krešina, Bosanska, Cara Dušana, Karađorđeva, Pinkijeva, Partizanska od brojeva 75 i 92 pa do kraja, Save Šumanovića, a u slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. U 21. kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri Jedinstva će sutra kao gosti igrati u Pančevu sa ekipom Dinama 1945. Omladinac iz Novih Banovaca gostovaće u Kuli, a u nedelju Dunav će na svom terenu gostiti ekipu OFK Stari Grad iz Bačke Palanke. U 19. kolu Vojvođanske lige grupa Jug fudbaleri Podunavca igraće sutra sa Slogom u Temerinu. Radnički iz Nove Pazove će ugostiti Indeks iz Novog Sada, dok će u nedelju Sremac iz Vojke gostovati Slobodi u Donjem Tovarniku, a Jadran će na svom terenu u Golubincima ugostiti Jedinstvo iz Rumenke. Sve utakmice će početi u 14:30. Sutra prepodne oblačno, mestimično s kišom na visokim planinama sa snegom. Sredinom dana na severozapadu, a posle podne i u ostalim predelima postepeno razvedravanje. Vetar slab i umeren, prepodne severozapadni, posle podne jugoistočni. Jutarnja temperatura od 1 do 6, a maksimalna dnevna od 9 do 14 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su to vesti za 12. mart 2021. godine. Hvala vam na pažnji.